Mislim, odgovor je hipotetski jer je i stvaran interes Srbije da bude članica Europske unije samo hipotetski. I ne vidimo da se na tom polju nešto ozbiljno radi. Dakle, previše je tu u ovom trenutku, nakon više godina od početka procesa prepreka koje se ne rješavaju, i ja, moja ocjena i moj osjećaj i procjena istovremeno je da vladajući ljudi i vladajući čovjek u Beogradu naprosto nema članstva u Europskoj uniji kao prioritetni cilj, nego ima prioritetni cilj da on ostane na vlasti. To je legitimno, ali to se ne uklapa u europske vrijednosti. I to treba u stvari pitati srbijanske građane. Oni znaju najbolje. Dakle, pitanje koje ste postavili je ono far-fetched, jako daleko. Kada bih vidio da Srbija stvarno radi na tome da postane europska članica, članica Europske unije u nekom doglednom roku kao što je to radila Hrvatska, dakle sa svim mogućim naporima i kompromisama koje bi društvo i država mogu uložiti, materijalnim i emocionalnim, onda bih rekao, ok, s ovim ljudima sad trebamo ozbiljno razgovarati. Što se nas u Hrvatskoj tiče, prvo pitanje koje bismo trebali riješiti je pitanje nestalih, da skoro 2000. I u Albaniji, na Kosovu čujem isto da se radi 2000 nestalih ljudi o kojima nema podataka. Ako ništa drugo kao postoji najpa standard, znam da ste već ono, uvijek fali 2000 ljudi koji se radi s njim. Smiješno ili ne smiješno, tužno, dakle da nakon 30 godina, 25 godina, ne možemo nakon 30 godina da nemamo te podatke. A zašto ovo govorim? Pitali ste me, dakle, gdje ćemo postaviti Srbiji barijeru? Mi Srbije ne postavljamo barijeru. Mi se ponašamo izrazito kavalirski. Mi otvaramo jako malo pitanja. Nismo mi napali Srbiju u Europu. Nije se rat vodio u Hrvatskoj, nije, u Srbiji nije paljena Srbija, nego Hrvatska. I nakon svega toga, naš odnos je spušteni krug. Kad vidite što neke druge članice Europske unije rade kandidatkinama, primjer tu malo jugoistočno, pa se pitate, čekaj, pa onda bi Hrvatska trebala Srbiji zabraniti zaobično, da nikad uđe u Europsku uniju. Mi to ne radimo. I zato ne volim moralizirati, ali u ovom slučaju imamo moralnu poziciju, koja je vrlo jaka. Dakle, to su bili naši neprijatelji, više nisu. Mada nas i dalje uvijek. I to me onako ljudski čudi, malo i smeta, ali na kraju krajeva šta?